U Prijedorskoj boračkoj organizaciji kažu da se vidi pomak u rješavanju statusa boračkih kategorija. Kreće isplata jedinstvenog boračkog dodatka, a vraćeno je pravo da ratni vojni invalidi istovremeno mogu primati borački dodatak i invalidsku penziju. U boračkoj organizaciji pojašnjavaju detalje vezane za ostvarivanje prava na penziju i pomoć Vlade Republike Srpske u iznosu minimalne penzije. I ove godine, evo već treću ili četvrtu godinu zaredom, demobilisani borci sa navršenih 15 godina penzijenog staža ostvaruju pravo na jednu vrstu nadoknade u visini minimalne penzije koja od ove godine iznosi 300 maraka i 60 feninga mjesečno. Znači, samo da razjasnimo, bilo je mnogo pitanja boraca u vezi ostvarivanja tog prava. To nije penzija. U razgovoru sa predstavnicima iz PIA, oni su mi decidno objasnili. Znači, pravo na minimalnu penziju ostvaruju demobilisani borci sa odnosno najmanje 15 godina efektivnog radnog staža i sa navršenih 65 godina starosti. Znači, to je pravo na minimalnu penziju. Ovo trenutna ova pogodnost za demobilisane borce, znači ostvaruju jednu vrstu mjesečne nadoknade u visini minimalne penzije. Znači za nju je potrebno minimalno 15 godina penzijenog staža. Znači borac koji ima 4 godine učešće u ratu, samim tim 8 godina ratnog staža i 7 godina uplaćenog efektivnog staža bez obzira na kojim vrstima poslova radio, ostvaruje pravo na to. Ali to je privremena mjera od godine do godine. Da li će to biti u budućnosti usvojeno kao jedna vrsta trajne pomoći i prevesti se, a u tom slučaju bi se moglo prevesti u penziju ili ne, u ovom momentu samo ostaje kao ad hoc odluka vlade od godišnjeg do godišnjeg nivoa. Što se tiče samog odlaska u penziju, i to da informišem borce, znači ostaje onako kako jeste, za ostvarivanje minimalne penzije, pravo na minimalnu visinu penzije, potrebno je i dalje minimalno 15 godina efektivnog radnog staža i 65 godina starosti, ili 40 godina penzijenog staža, penzijonog sveukupnog i 60 godina starosti. Za ovo ostvarivanje borci treba da se jave u nadležno odjeljenje boračko-invalidske zaštite, znači evo konkretno ovdje u Prijedoru u odjeljenju, za ostvarivanje ovog prava na mjesečnu nadoknadu u visini minimalne penzije.